Dobroveče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Epidemijska situacija i dalje zabrinjava, a prema najnovijem preseku u Srbiji je 17.674 novo obolelih od koronavirusa od skoro 36.000 testiranih osoba. Od početka pandemije u Srbiji je testirano skoro 8 miliona osoba, a broj pozitivnih slučajeva bio je 1.598.910, dok je od posledica zaraze preminulo 13.377 pacijenata, tako da procenat smrtnosti iznosi 0,84%. Ne smanjuju se redovi ispred COVID ambulanti, a pritisak sa ambulanti se preliva i na bolnice, pa se povećao i broj hospitalizovanih. Prelazimo na ostale teme. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji sinoć su brzom i efikasnom akcijom uhapsili ST starog 36 godina, neposredno nakon što je, kako se sumnja, razbio izlog mesare u Inđiji. Ušao unutra i ukrao novac iz kase. Policija je pronašla ukradeni novac koji će biti vraćen vlasniku. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Slede agencijske vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Harčenka, s kojim je razgovarao o temama vezanim za bilateralne odnose, kao i o aktualnim regionalnim i globalnim temama. Aleksandar Vučić i Aleksandar Bocan-Harčenko su istakli spremnost dveju zemalja za blisku saradnju po čitavom spektru pitanja, izrazivši zadovoljstvo konstantnim jačanjem ekonomske saradnje. Saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Na konstataciju medija u Briselu da je Srbija posle sastanka o stabilizaciji i pridruživanju dobila pozitivne ocene kada je u pitanju spoljna i bezbednosna politika, uprkos, kako navode, destabilizirajućoj ulozi u regionu i velikoj potrošnji koju izdvaja za naoružanje, Petar Stano je poručio da Srbija napreduje u usklađivanju sa Evropskom unijom. Portparol EU je potvrdio da će specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak sljedeće nedelje posjetiti Beograd i Prištinu. Širom sveta danas se obeležava Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta u znak sećanja na dan kada je 1945. godine oslobođen Auschwitz-Birkenau, najozloglašeniji logor smrti u porobljenoj Evropi. Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta obeležen je danas u Beogradu prigodnim programom i polaganjem venaca kod spomenika žrtvama genocida u Drugom svetskom ratu u okviru kompleksa nekadašnjeg koncentracionog logora na Starom sajmištu. A Srpska pravoslavna crkva, vernici, ali i čitav srpski rod gde god je živeo, 27. januara slavi Svetog Savu. Na školsku slavu Svetog Savu ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić dodelio je svetosavske nagrade za 2021. godinu za izuzetan doprinos i posebno zalaganje u unapređenju nastave, ali i sprečavanju širenja zarazne bolesti COVID-19. Ministar se zahvalio svima u prosveti što su doprineli da se danas dođe do posebnog osjećanja ponosa onim što je urađeno. Ove godine, kao i prethodne, škole u Staropazovačkoj opštini su školsku slavu proslavile bez velikih priredbi i masovnih okupljanja učenika i roditelja. U hramovima su služene liturgije. Praznik posvećen ocu srpske duhovnosti, kulture, osnivaču Srpske crkve i prosvetitelju obeležen je danas u svim hramovima Staropazovačke opštine, dok su tradicionalne svetosavske priredbe i akademije u školama izostale zbog epidemiološke situacije. Sečenjem slavskog kolača u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi, u prisustvu vernika, brojne dece i osnovna škola Rastko Nemanjić Sveti Sava, koja sa ponosom nosi ime prvog srpskog arhijepiskopa, simbolično je obeležila školsku slavu. Svetosavskoj liturgiji u Novoj Pazovi prisustvovao je i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima, a obeležavanju Dana Svetog Save priključila se i lokalna samouprava koja je darovala najmlađe sugrađane svetosavskim paketićima u svim hramovima opštine.
Prilikom Savindana škole Staropazovačke opštine nagradile su na literarnim i likovnim konkursima svoje najkreativnije učenike, a mnogi đaci su učestvovali u pripremi svetosavskih programa koji su bili emitovani putem društvenih mreža. Za dugogodišnji doprinos razvoju amaterskog stvaralaštva specijalno priznanje plaketa Svetlost pripala je Vladislavu Forgaču, šefu Narodnog orkestra društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove i Janu Veršu, glumcu i majstoru i novatoru scenskih efekata takođe iz Stare Pazove, kome je ovo priznanje dodeljeno posthumno. Na osnovu ukupnih rezultata postignutih na takmičenjima, Jana Ruman iz Stare Pazove, najbolja recitatorka Srbije, proglašena je za najboljeg pojedinca u 2021. godini, a za najbolji kolektiv Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Na tradicionalnoj dodeli najvišeg priznanja u kulturi u opštini Stara Pazova plakete Svetlost, sinoć su uručena 43 priznanja pojedincima i kolektivima. Svečanost je održana u pozorišnoj sali uz prigodan program u organizaciji Saveza amatera u saradnji sa Centrom za kulturu, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Kompanija Telenor Srbija saopštila je da će od marta nastaviti da posluje pod imenom Jetel. Novi brend će biti predstavljen 1. marta, a iz kompanije naglašavaju da promjena brenda neće uticati na korisnike i njihove ugovore. Promjena brenda odvijeće se u tri zemlje u kojima PPF grupa koristi brend Telenor, u Srbiji, Mađarskoj i Bugarskoj, saopšteno je iz Telenora. Najavljujemo i radove na elektromreži, zbog čega će bez struje sutra biti u Vojki od 11 do 11.30 potrošači u sledećim ulicama. Cara Dušana od kućnog broja 104 i 111 do kraja, ulica Drage Jovanovića i Solunska od kućnog broja 62 i 107 do kraja ulice. U nekim delovima Srbije sutra ujutru se očekuje ledena kiša, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. U Staroj Pazovi i okolini očekuje nas oblačno vreme sa temperaturom od minus 1 do 7 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo ove vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite ostatak večeri.